Ramazan je deveti mjesec hijđerskog kalendara koji muslimani i muslimanke provode u postu od zore do zalaska sunca, nastojići steći Allahovo zadovoljstvo, moralno pročišćenje i duhovnu snagu. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, upute za ljude, jasnih dokaza pravi stazije i lučenja istine od neistine. Gospodar svjetova je time uzdigao ovaj mjesec od ostalih i svoje blagodati ljudima upravo u njemu darovao. U blagoslovljenom ramazanskom vremenu ljudima je Allah sveznajući obznanio zapovjed da uči, da se obrazuju i da saznaju o sebi i svijetu u kojim živi. Zapovjedio je i da to učine u njegovo ime kako ne bi zastranili i iskusili bolne posljedice svojih grijeha. Ista kao je u svojoj ramazanskoj poruci vjernicima Vahidefendija Fazlović, Muftija Tuzlanski. Zato neka nas blagoslovljenost ovog mjeseca potakne da dublje spoznamo i posvijestimo važnost naše zemaljske misije koju kao muslimani imamo da širimo mir i dobro u svojim porodicama, u zajednici u kojoj živimo, u našem društvu i među svim ljudima. Kao svoju radosnu obavezu prihvatimo da u ovom mjesecu posvjedočimo privrženosti principima naše vjere, da u pokornosti uzvišenom Allahu doživimo najveće blagodati kojima nas je On obasuo i da naše živote i naše domove obasja ramazansku svjetlo i toplina. Neka post označi i osvježi naše tijelo i duh, a namazi i drugi ibadeti da se učvrste u našem ustrajnom hodu ka dobru, ističe Efendija Fazlović. Stoga, Nipošto ne smijemo zaboraviti da našim dobrim ramazanskim dijelima olakšamo i popravimo stanje siromašni, iznemogli, bolesni i drugih kojima je naša pomoć potrebna. Allaha uzvišenog molimo da nam podari svoju plemenitu milost i nagradu. Ramazan Šerif Mubarek Ramazan je mjesec koji muslimani i muslimanke provode u postu od zore do zalaska sunca, nastojići steći Allahovo zadovoljstvo, moralno pročišćenje i duhovnu snagu. Svaki punoljetan, zdrav, slobodan musliman dužan je postiti čitav mjesec dana od zore do zalaska sunca. To je treći temelj islama, navodi islamska zajednica u Bosni i Hercegovini.